Na današnjoj sednici veća, između ostalog, usvojen je i treći rebalans budžeta za 2020. godinu. Odlukom o trećem rebalansu planirana su sredstva u iznosu od 1.594.300.000 dinara, a prethodnim rebalansom, to jest drugim rebalansom, planirano je 1.733.323.000 dinara, što je oko 139 miliona umanjenje u odnosu na drugi rebalans, ili ti 8%. Što se tiče osnovne odluke o budžetu, koja je doneta prošle godine u decembru mesecu, ona je iznosila 1.585.000.000, što bi značilo da se ovim rebalansom vraćamo na početnu poziciju i na odluku o budžetu koja je doneta kao osnovna odluka. Ova odluka od budžetu je najviše rađena zbog toga što je sagledano realno stanje i projekti koji nisu prošli ili koji nisu u mogućnosti da se rade do kraja godine izbačeni su, a ubačeno je par projekata novih koji će biti urađeni do kraja godine. Postoji samo povećanje u budžetu kod subvencija privatnicima nekih 6 miliona i time će se zaokružiti krug isplate koji je preostao do kraja da se isplati. Što se tiče drugih korisnika, nije bilo nekih povećanja, znači korisnici su samo radili preraspodelu pozicija, znači nedostajućih sredstava sa jedne na drugu i najveće smanjenje je bilo znači kod osnovnih sredstava i to je 133 miliona.